Srbija je spremna da razgovara sa Prištinom o svim suštinskim temama odmah po ukidanju taksi, rekao je danas predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Vučić je nakon sastanka sa Borelom istakao i da su svi ostali odlučivali o problemima na Kosovu, sem Srba i Albanaca, i pri tome stalno pričali kako će se otvoriti Pandorina kutija ako se ne posegne za rješenjima koja su drugačija od onih koji oni žele. A na moje pitanje, što ste otvorili Pandorinu kutiju priznajući nezavisnost Kosova 2008. godine? Što ste otvorili Pandorinu kutiju bombardujući Srbiju 1999. godine? Nikada nisam dobio odgovor. Kao što i danas, koga god da pitate, što god da pitate, nikada ne možete dobijete odgovor zašto Srbi u Crnoj Gori nemaju ista prava kao Albanci u Makedoniji. Nikad nećete dobiti. I nemoj ni da pitate. Vučić je najavio nastavak rada na mini Schengenu, ali i rad sa Evropskom unijom za otvaranje granica prema Schengen zemljama. Na sastanku je, kaže, tražio da Evropska unija razmotri različite rješenja od uobičajenih. Pa ako ne možemo odmah u Evropsku uniju da se vidi, možemo li bar da nemamo granice sa Evropskom unijom i da nemamo granice između sebe, jer to bi građanima mnogo značilo, to bi našoj privredi značilo, to bi našoj ekonomiji značilo. Naša ekonomija, želim da obavestim, a to sam rekao i gospodinu Borelu, je ubedljivo najbrže rastuća ekonomija na Zapadnom Balkanu. Na pitanje kako komentariše jutrošnji događaj u Crnoj Gori, Borel je bio kratak. Ja se izvinjavam, ali u ovom konkretnom slučaju koji ste spomenuli o toj gospođi iz Crne Gore, ja nisam upoznat sa tim, nemam informacije, se samim tim ne mogu ni da komentarišem. Vučić kaže da se čuo sa Milanom Kneževićem u vezi hapšenja njegove majke, ali da ni on nije imao dodatne informacije. Vučić je napomenuo i da je Srbin i da je emotivno vezan za pitanje Srba, ali da ne može da sebi dopusti miješanje u unutrašnje stvari Crne Gore prije nego što dobije informacije sa terena. Šta je majka mogla da uradi kad su pretresali kuću? Možda da uzme kutlaču ili varjaču, ne znam šta je uradila. Nadam se da nije uzela neko oružje, verujem da nije, siguran sam. Bez veze mi je da stavljate lisice na ruke ženi po 70 godina nastavnici, učiteljici, ne znam kako bih to rekao. Predsjednik Srbije danas je ponovio i da ne podržava bilo kakve sukobe sa Albancima, ali je podsjetio da od sutra Evropska unija neće imati 28, već 27 država članica, te izrazio nadu da bi Srbija mogla da bude 28. članica Evropske unije.